U odloženoj utakmici 18. kola prve omladinske lige Srbije, omladinska selekcija Mačve savladala ekipu Čukaričkog sa 3-2 u veoma važnoj utakmici u borbi za opstanak. Utakmica je nekoliko puta odlagana zbog loših vremenskih uslova, a u ekipi Mačve kažu da su se dugo spremali za ovaj meč. 90 minuta igre donelo je dosta promjene rezultata da bi crveno-crni u poslednjoj sekundi postigli pobedonosni pogodak preko Blagojevića. Mi smo se za ovo pripremali dosta dugo. Znali smo da će ovi bodovi dosta da nam znači u nastavku prvenstva. Dali smo sve od sebe, ostavili smo srce na terenu i Bog nas je nagradio sa 3 boda. Poslednji tvoj gol? Šta da se kaže, to je sreća, ali svejedno bi bilo da je bilo koji drugi igrač postigao, bitna su 3 boda. Čukarički je do ove utakmice imao 38 osvojenih bodova i 4. poziciju na tabeli, a Mačva je nakon ove pobede i 3 nova boda popravila svoj bilans na 7 pobeda, 5 nerešenih susreta i 8 poraza, što je sa osvojenih 26 bodova trenutno 8. pozicija na tabeli. Trener Dejan Carić je zadovoljan današnjom igrom svog tima. Zaslužena pobjeda Mače, veoma važna 3 boda koja nam daju nadu da opstanak, ali pobediti tako kvalitetnu ekipu Čukaričko je veliki uspjeh. Svaka čast momcima i čestitam i na velikom uspehu. Imamo veliki fond igrača, utakmica protiv OFK Beograda se igra u utorak, tako da ćemo imati dovoljno vremena da se oporavimo s pobjedom protiv OFK Beograda. 50% smo ostali u ligi. Golove za Mačvu postigli su Marković, Đurković i Blagojević, a u utakmici 21. kola Omladinske lige Srbije Mačva se 5. aprila sastaje sa OFK Beogradom.